Hvala i zahvala pripadaju samo uzvišenom Allahu Dželešanu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam neka su na prvaka svih poslanika i vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, časnu i plemenitu porodicu, njegove prve ashabe i sve oni koji slijede na pravom putu do sudnjeg dana. Allahumma la sahla ila ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna ila shi'ta sahla. Allahumma innaka 'afuwwun wa tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Allahumma ništa nije lako, sem onoga što ti ne učiniš lakim, ti ako hoćeš i teško učiniš lakim. Gospodar, ti si onaj koji prašta i voliš opraštati, pa nam oprosti. Amin. Ja rakam rahim. Draga i cijenjena braćo, živimo 18. dan u barek mjeseca Ramazana. I podsjećamo se na jučerašnji dan kada je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sa dosta slabim naoružanjem i sa svojih nešto više od 300 vjernih ashaba otišao na bedr i borio se protiv 3 puta brojčano jačeg neprijatelja. Taj neprijatelj je krenuo s namjerom da zatre Allahovu vjeru na ovoj zemlji. Ali je uzvišeni Allah Dželešanu pomogao svoju malobrojnu skupinu i podario im pobjedu. Taj dan i ta pobjeda su za sva vremena rastavili istinu od neistine, vjeru u Allaha Dželešanu u tebi od svega drugog što vodi u zabludu i što vodi u pogrešnom putu. Od tog trenutka muslimani bivaju sve jači i jači, dok im Allah Dželešanu nije za kratko vrijeme podario pobjede i prostranstva od istoka do zapada. Zapitajmo se dana način. Da li smo mi istinski zahvalni gospodaru što nas je stvorio, a nismo mu trebali, i što nas je uputio pa da na stranputici ne ostanimo? Uvijek se posjećajmo da nam Allah Dželešanu, nakon što nam je dao priliku da živimo, da postojimo, nije dao veću blagodat od blagodati vjere. Poslanik Ali Selam kaže: Allah daje dunjalku onome koji voli i onima koji ne voli, ali vjeru daje samo onome koji je Boga voli. A ako nas je gospodar počastio s vjerom u njega, a uz to nam još i podario i imetka, podsjećam i vas i sebe da izvršimo svoje obaveze zekijata i zekijata tog fitra, koji su naši preci uobičajili davati ovom četiri mjesecu. Allah Dželešanu nas je zekijatom obavezao kako bi nas grijeha očistio i dao im još više na ovom svijetu, a na onom lijepu nagradu šalu. Poslanik kada je selam pred samom bitku na Bedru, podigao je ruke i učio dobu. Učio je dobu onako kako bi i mi na ovom podijelu posebno, ali i svim ostalim dijelima naše domovine, trebali podići ruke pred Allahom Dželešanu i moliti ga da nam se smiluje, da nas zaštiti svojom zaštitom kakvom samo on može zaštititi. Da dolimo gospodaru da nas u svim sferama života vodi najbolji među nama, kao što je ashabe na Bedru predvodio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ako ne budemo učili dove i radili na tome da zaštitimo islam, gospodar će nas zato sigurno pitati. Velika Hasan al-Basri jednom prilike je rekao: na sudnjem danu islam će prolaziti pored svakog muslimana i muslimanke, pa će reći: ovaj me je pomogao, ovaj me je izdao. Ne znam da vas volimo praći da mi budemo od onih koji su izdali islam. Učio je dobu poslanika, ali i selam, do te mjere se unose i džunizima učenje, da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu rekao: bilo mi je teško gledati poslanika kako je izgarao u toj dobi. Rekao sam: o Allahu poslaniće, olakšaj sebi, Allah ti obećao da će te pomoći. Na riječi, kada je učio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem: gospodaru, ako ova mala skupina tebi odani i danas bude uništena, tebi više niko neće probovati. Od Džibrila mu je tada došla vijest da će gospodar pomoći muslimana na Bedru. 15. godina, draga braćo, prošlo od momenta kada je pejgamber Ali Selam počeo i nastavio životni poziv La ilaha illallah do prve pobjede na
predru samo sa svojim 313 ashaba. Često je slučaj i kod nas da šeitan ljude nagovara da za malo dobiju puno. A pogledajmo Bedr. Bedr dolazi nakon 15 godina odvojene pripreme. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je toliko vremena utrošio u odvoju da bi svaki od tih ashaba stao rame uz rame jedan pored drugog, vjerujući iskreno jedan drugome, voleći se i polažući sve svoje nade samo Allah i Lešanu. Ono što bi svi trebali zajedno shvatiti i uzeti kao pouku od voljenog poslanika alejhi selam, jeste da će trebati mnogo malih pobjeda, mnogo malih pobjeda da se napravi velika pobjeda. To su pobjede koje mi ostvarujemo kao pojedinci, koje ostvarujemo svaki dan, jer svako od nas mora da se izbori sa samim sobom da bi nam Allah Dželešanu pomogao u našim zajedničkim borbama. Nalazimo se na izmaku druge trećine mjeseca Ramazana. Ako smo propustili bitku prve i druge trećine, bitku da ustrajemo u postu kojim nas je Allah Dželešanu obavezao, samo da ga još više svjesni bude. Ako smo propustili bitku da klanjamo teravije, slušamo sabahske i kindijske mukabele, nemojmo barem ovu posljednju trećinu izgubiti. Nemojmo dočekati bajram na koji ćemo vjerovatno doći ako voda, a da ništa nismo odradili od hajra, da ništa nismo odradili od dobra. Poslanik Ali Selam, držajući jedne prilike utjeva, penjao se na minber i tri puta zaredom izgovorio amin. Pa kada su ga sahabi pitali zašto je kada se penjao izgovarao amin, on im je odgovorio da mu je došao Džibril alejhi selam i proučio mu tri dove. A on im je svaku rekao amin, amin, amin. A prva dova koju je Džibril alejhi selam proučio bila je: neka je daleko od Allahove milosti onaj koji dočeka Ramazan, a ne budu mu oprošteni grijesi. Pa je poslanik alejhi selam rekao amin. A uvijek, braćo, imajmo na umu da je Allahovo Dželešanu pravilo na zemlji i na ahiretu da in šekertum le ezidennekum. Ako mi budete zahvalni, ja ću vam zacijelo još više dati. Molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nam pomogne da ove stvari razumijemo, da djela činimo samo radi njega, da nas obaspe svojom milošću i uputi nas na pravi put. Amin.